Novi staklenik je propisane dimenzije i čelične konstrukcije. Sastoji se od kontejnera sa ćelijama, ima ventilacione otvore, odnosno sisteme za bočno provetravanje, kao i sistem za orošavanje. Javno preduzeće Nacionalni park Tara u rasadniku Lug u Bajnoj Bašti dobilo je novi staklenik, zahvaljujući subvencijama koje su dobijene na osnovu konkursa za dodelu budžetskih sredstava za 2022. godinu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, konkretno Uprava za šume. U pitanju je objekat za sadnju šumskog sadnog materijala sa kapacitetom proizvodnje oko 20.000 sadnica, pre svega četinara, pančićeve omorike, jele i smrče. Prednosti primene kontejnerske proizvodnje sadnica su brojne. Jedna od njih je i da se obezbeđuje prijem većeg broja jedinki iz kilograma veoma skupog semena, čime se postiže veća isplativost same proizvodnje. Ovakva kontejnerska proizvodnja sadnica ima dosta prednosti u odnosu na klasičnu proizvodnju, jer je kraći proizvodni proces i bolji je prijem i adaptacija na samo stanište, jer one već imaju busen. Također, proizvodnja se organizuje u zatvorenom prostoru, pa se i uslovi proizvodnje mogu nadgledati i kontrolisati, zbog čega je i veća mogućnost za izbjegavanje suše, pa je i pošumljavanje ovakvim sadnicama lakše. Također, ovakva proizvodnja se može i mehanizovati, automatizovati, troškovi su niži, a ono što je još važno jeste da se proizvodnja može organizovati tokom cijele godine. Sadnice iz novog staklenika biće dostupne svima, a u Nacionalnom parku Tara ističu da poseban akcenat stavljaju na proizvodnju pančićeve omorike. Tako je, ovakva proizvodnja važna je zbog očuvanja genofonda i osobenosti pančićeve omorike kao vrste koja ima veliku ulogu u obnavljanju narušenih staništa i kao vrste koja po svojim biološkim osobenostima ima mogućnost za učestvo u ozelenjavanju urbanih sredina, jer je ona otporna na dim, prašinu, izduvne gasove. Također, znači, primenom ovakve kontejnerske proizvodnje dobija se i veći broj jedinki iz jednog kilograma semena, čime se postiže i veća rentabilnost same proizvodnje. Prednosti ovakvog vida proizvodnje sadnica u odnosu na klasične je i to što imaju kraći proizvodni ciklus, lakše se adaptiraju, a proizvodnja ovog sadnog materijala moguća je tokom čitave godine.